Nakon što Skupština nije usvojila izmjene i dopune zakona o izboru odbornika i poslanika, postavlja se pitanje da li će izbori naredne godine biti legitimni, odnosno njihovi rezultati priznati od strane OEBS-a. U vlasti tvrde da hoće, a istog je stava i Goran Danilović iz opozicije. U Građanskom pokretu URA, međutim, smatraju suprotno. Provjera dugovanja prestonice, na čijem je čelu godinama bio Aleksandar Bogdanović, da državna revizorska institucija uradi reviziju njenog poslovanja, ispitivanje eventualnih povreda biračkog prava za izbore, analiza i moguća promjena programa razvoja Cetinja za 2018. Neke su od ključnih tačaka dogovora iz predloga sporazuma o zajedničkom političkom djelovanju buduće DPS-SD koalicije. Vladajuća koalicija u Budvi neće biti raskinuta jer je lokalna vlast postigla dogovor na održanom sastanku. To je za televiziju Crne Gore potvrdio lider budvanskog SNP-a Veselin Marković. On je kazao da će prisustvovati sjednici lokalnog parlamenta, a da se vlast obavezala da do 31. marta naredne godine ispuni zahtjeve njegove partije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je čestitke brojnih zvaničnika povodom nastupajućih novogodišnjih i božićnih praznika, među kojima su kralj Norveške, kraljica Danske, predsjednici Rusije, Kine, premijerke Velike Britanije i Njemačke. Iz Ruske federacije čestitke su uputili predsjednik Vladimir Putin, premijer Dmitri Medvedev i patrijarh Moskovski i sve Rusije Kiril, saopštila je predsjednikova služba za saradnju s medijima. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da Hrvatska, nažalost, koristi svaku priliku da nađe nekakav razlog zbog čega će Srbi i Srbija biti loši i zbog čega će Srbija izgledati kao nekakvo leglo ljudi koji mrze druge ljude. Njemački dnevni list Welt u članku o graničnom sporu između Hrvatske i Slovenije, koji smatra potpuno bizarnim, upozorava da bi od njega najviše koristi mogli imati zagovornici neliberalne demokratije unutar Evropske unije, poput mađarskog premijera Viktora Orbana i poljskog ultrakonzervativnog lidera Jaroslava Kaczyńskog. Ekstremistička grupa Islamska država preuzela je odgovornost za napade u supermarketu u ruskom gradu Sankt Peterburgu i u koptskoj crkvi u Egiptu, objavila agencija te grupe AMAK. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, vjetar slab do umjeren, promjenjiv, najviša dnevna temperatura od -2 do 13 stepeni.